Da, veoma hladno za ovo doba godine, a razlog tome je vazduh hladan koji nam dolazi sa severoistoka zemlje. Taj vazduh je poreklom sa Arktičkog okeana i on se proširio na veći deo Evrope i upravo zbog toga su temperature na cijelom kontinentu ispod proseka. Kiša danas pada u Italiji, i sneg pada na Balkanu, u Nemačkoj, kao i na istoku Evrope. Najhladnije danas će biti u Kijevu, gdje će maksimalna temperatura biti minus 6 stepeni, a najtopliji grad je Atina, sa 18 stepeni. I kao što vidite, jedino je na krajnjem jugu toplo jer je taj deo kontinenta pod uticajem toplog vazduha iz Afrike. U celom regionu danas hladno. Sneg će padati na severu i na zapadu Balkana, a u Crnoj gori danas kiša. Trenutna temperatura u Podgorici je 8 stepeni, a u najtoplijem delu dana biće 13 stepeni. U Srbiji danas temperature ispod proseka za ovo doba godine. Ovoga jutra kreće se od minus 3 na severu do 2 na jugu, a maksimalno dne dnevna temperatura biće od 2 u Novom Sadu do 7 u Nišu i 9 koliko će biti u Prištini. Kiša će danas padati u centralnim i povremeno u južnim krajevima naše zemlje, a su usnežica i sneg na severu i na zapadu gde je najhladnije. U Beogradu trenutno nula, u najtoplijem delu grada u Beogradu će biti 3 stepena. Što se narednih dana tiče, i sutra u Srbiji veoma hladno. Slično vremena nas očekuje i u četvrtak i u petak, povremeno će padati sneg, tako da da će se formirati snežni pokrivač, a od vikenda konačno sledi postepen porast temperatura. Iako se po temperaturama ne bi reklo, danas nam stiže proleće. Da, do vikenda da se strpimo, onda i prolećne temperature zaista. Dobro. Dobro. Da se otapa.